pobednik. I onda je on mene poveo na kvalifikacijni turnir Kup Stranžata, a nije poveo Svetomira Belića, vicešampiona Evrope, ili Žiku Jelisijevića, koji je isto bio u polustavnoj kategoriji, koji je bio treći na prvenstvu Evrope, nego je poveo mene bez jedne medalje. I onda sam ja tamo pobedio na tom turniru, proglašen za najboljeg boksera iz inostranstva, a u finalu... Samo izvini da propratim ovaj... Inače, u knockdownu Radovanović Nikola iz bokserskog kluba Dubočica, 54 kg. Protiv Đikanović Darka. Prva runda. Dobra kontra. Prekid je borbe. I prekid borbe. Izvini, prekino sam te. Ne, ne. Ali da propratim ovo. Očigledno da je razlika u klasi, da nema adekvatnih protivnika, da bi dali ravnopravnu borbu. Vidite da su malo pa prekid u prvoj rundi, u drugoj rundi, da ovi koji gube ili nemaju iskustva ili nemaju kvaliteta. Ali to je nedostatak masovnosti. Mi nemamo masovnost, ali nemamo masovnost iz prostog razloga, zato što ne vide deca cilj. Zato treba osvojiti medalju, uraditi sve moguće što treba i pripremiti se da se osvoji neka medalja, da bi se napunile bokserske sale. A bilo je medalja u tim mlađim starostnim grupama? Ne, mlađe da, ali ipak je seniorska. Nikola Jovanović je bio prvak Evrope u to vreme, imali smo još jednog...